poseti Valjevu boravi delegacija nemačkog grada Pfaffenhofena povodom realizacije projekta Partnerstvo održivog razvoja jedinica lokalnih samouprava. Prva faza projekta sprovedena je u januar ove godine u Nemačkoj kada je održana prva radionica na konferenciji koja je organizovana u okviru projekta Partnerstvo održivog razvoja jedinica lokalne samouprave gdje je predstavljena Agenda 2030. Tom prilikom potpisan je memorandum o saradnji grada Valjeva i organizacije Engement Global. Pilot projekat traje 2 godine, a Valjevo i Pfaffenhofen su se opredijelili za projekat Priroda u gradu, obnavljanje i razvoj zelenih površina. Povod za njihovu posjetu gradu Valjevu je projekat koji smo krenuli da realizujemo 2016. Odnosi se na agendu 2030, to je zvaničan dokument Ujedinjenih nacija, gdje smo u obavezi da ispunimo 17 ciljeva do 2030. godine. Jedan od bitnih ciljeva je i ekologija, to je smanjenje štetnih gasova. Ono što mogu da kažem da smo vi ozbiljno pristupili tom projektu. Mi smo imali jutro sastanak u Vidraku sa stručnjacima vezano za zaštitu, odnosno pozelenjavanje površina i biljaka, gdje će oni uraditi jasan plan. Moramo imati u svakom slučaju projekat, ne možemo raditi bez projekta, gdje će oni reći tačno šta je to potrebno i odnosno za taj novac šta možemo uraditi. Gradovi Valjevo i Pfaffenhofen su članovi projekta komunalnih partnerstava održivosti. Za realizaciju projekta Nemačko ministarstvo za privrednu saradnju i razvoj Valjevo i Pfaffenhofen odobrilo je po 5.000 evra. Nemačka i Srbija imaju zajednički zadatak da primjene postavljene ciljeve iz agende, čijim ispunjenjem i Valjevo i Pfaffenhofen žele da svijet bude bolji. To podrazumeva da ova dva grada žele da poboljšaju izgled zelenih površina. Pfaffenhofen je izgubio puno zelenih površina koje su nestale usled izgradnje kuća i ulica. Također sve je više ljudi koji žive u gradu, a nemaju svoje bašte, a pored toga u Nemačkoj su ugrožene pčele i leptiri zbog nedostatka hrane. Naš cilj je da zasadimo biljke od kojih će koristi imati i ljudi i životinje. Moj zadatak je da probudim svijest ljudi uključenih u ovaj projekat. Sada smo u Valjevu da analiziramo stanje zelenih površina u vašem gradu i kako bi postigli dogovor o saradnji. Naredni korak je donošenje određenih mjera čija realizacija je planirana tokom naredne godine. Ono što je važno je pridobijanje stanovništva za učestvovanje u samom projektu. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2015. usvojila je Agendu 2030 koja se tiče održivog razvoja i između ostalog sadrži 17 ciljeva održivog razvoja. Oslanjajući se na tu agendu, Savezno ministarstvo za privredni razvoj i saradnju Nemačke iniciralo je projekat Partnerstvo održivog razvoja između jedinica lokalnih samouprava Nemačke i jedinica lokalnih samouprava Zapadnog Balkana, kako bi razmenom iskustava i znanja implementirali ove ciljeve na lokalnom nivou.